Poslednjih desetak dana, zbog niskih spoljnih temperatura, gradska toplana je produženo grejala korisnike daljinskog sistema grejanja, odnosno radijatori su u stanovima bili topli i 24 časa, kaže direktor toplane Bratislav Ćirić. Dodaje da je ovaj hladni talas pokazao da korisnici mogu da računaju na toplanu. Produženo grejanje odrazit će se i na januarske račune. Znate da smo na zadnjoj skupštini uradili malu korekciju cena za nekih 3% i to će se sad odraziti na ovom januarskom računu. Ono što je specifično za januar, to je da smo pre praznika čitali malo ranije kalorimetre zbog praznika i zbog neradnih dana i svi moramo da budemo svesni da je ovaj januarski račun će biti zaista možda malo i veći, ali moramo biti svesni da je tu ušlo i grejanje za novu godinu kada smo grejali produženo skoro cele noći, moramo biti svesni da tu ulazi i badnje veče kada smo grejali produženo. Naravno, eto, zadesio nas i ovaj hladni talas kada smo isto imali produženo grejanje. Naravno da će se sve to odraziti na račun, ali ne onako kako neki korisnici misle. Svi moramo da budemo svesni da se grejanje plaća u toku cele godine. Uredno je snabdevanje energentom i dobra je saradnja sa dobavljačem, kaže Ćirić. Korisnici uglavnom redovno izmiruju obaveze prema toplani. Za one koji nisu u mogućnosti da na vreme plate račune, toplana nudi olakšice poput plaćanja po reprogramu, odloženog plaćanja, medijacijom. Ne izostaju ni popusti za one koji avansno plaćaju. Naplata je jedan od osnovnih uslova da mi imamo uredno snabdevanje u toku zime, jer uglavnom je to sredstva koje prikupimo naplatom, uglavnom su to sredstva u ovim mesecima samo za energent. Bukvalno sve smo troškove smanjili na minimum i zbog ove gasne krize, odnosno energetske krize koja je zahvatila ovaj svet. Stvarno smo sve troškove spustili na minimum u gradskoj toplani, ostao je to samo taj energent i za sada, zahvaljujući toj dobroj naplati, mi odolevamo svim pritiscima i možemo, u mogućnosti smo da redovno isporučujemo toplotnu energiju. Toplana ima i nove korisnike. Nedavno su na sistem toplane priključene Srednja stručna škola i Akademija tehničko-vaspitačkih strukovnih studija. Narednih dana biće priključena i sportska sala nekadašnje pedagoške akademije. Najavljeno je i priključenje streljane koje je u dvorištu osnovne škole Vukarađić na sistem gradske toplane. Ćirić veruje da su skloništa Srbije otklonila nedostatke i da će ovaj objekat do kraja ove grejne sezone biti priključen.